Ranije su o vlasti u RS-u, na čelu s Dodikom i SNSD-om, Srebrenicu okarakterisali najvitalnijim pitanjem srpskog naroda na Balkanu. Zbog čega je to tako? Pa upravo zbog prošlosti i onoga što Srebrenica jeste. Dakle, ovdje se provodi jedna politika u kontinuitetu, a to je politika negiranja genocida i minimiziranja svega onog što Srebrenica jeste i onoga što su Bošnjaci ovdje preživjeli i što danas preživljavaju. Vidimo u tom jednom cjelokupnom sistemu represije pokušaj da se politički Srebrenica drži u rukama oni koji će oficijelno to provoditi. Pa ćemo se vratiti na 2016. godinu kada je tada prvi put zvanično po prvi put Srebrenica izgubljena kada govorimo o načelniku opštine i većini u skupštini. Otac se čini sve da se ta politika zadrži, ne što je neko nešto ovdje spektakularno uradio za građane Srebrenice. Nažalost, posljedice politike Mladena Grujičića i većine koja je uz njega trpe svi građani, to vidimo i znamo, dakle u razgovoru sa svima. Međutim, sistemu u Banja Luci i u Beogradu očito odgovara takva politika i takva retorika u Srebrenici, pa do one, do izmjene naziva ulica, trgova i parkova, do one pokušaja izmjene samog naziva opštine Srebrenica, javnog negiranja genocida od strane načelnika kao prve osobe ove opštine, i to je jedna politika koja njima treba u svrhu negiranja genocida i onoga što oni godinama unazad rade, a lider te politike je sam Milorad Dodik i oni koji se okupljaju oko SNSD-a. Tako da njima jeste vitalno, ono što je žalostna činjenica s druge strane, očito da probosanskim političkim strankama Srebrenica nije vitalno političko pitanje. To smo vidjeli u samom postupku, prije svega evo, kandidovanja jednog kandidata, pa je naporima ovdje na terenu u Srebrenici do odlaska u Sarajevo, sastanaka sa liderima, razgovora, dakle tek na kraju je evo, razumom, da kažem, socijaldemokratske partije i stranke demokratske akcije, konačno, ali bojim se malo i kasno, došlo do kandidovanja jednog kandidata, bilo je sjećat se jedan, dva, tri ili četiri, sada se ne mogu sjetiti, ali otkad je taj kandidat promovisan kao zajednički kandidat svih probosanskih stranaka, bojim se da otada u Srebrenici je Milorad Dodik bio samo nekoliko puta, da ne kažem koliko su puta bili visoki funkcioneri SNSD-a i drugih stranaka iz reda srpskog naroda. Da li je jednom neko od naših lidera sjeo ili stao pokraj našeg kandidata, gospodina Fejzića, i promovisao ga kao našeg zajedničkog kandidata, kako bi, evo, dok je trajala procedura registracije naše dijaspore do 23. jula, a zatim do 23. augusta, dokad je moglo da se registruje da budete u centralnom biračkom spisku za lokalni izbor ove godine, nigdje se nije ni jedan lider sa našim Hamdijom Fejzićem pojavio da kaže ovo, jer pazite, naše lidere narod sluša koliko toliko, neke slušaju više, neke manje, ali uglavnom su to lideri probosanskih političkih stranaka koji imaju ogroman uticaj u našem narodu. Hamdija Fejzić nije afirmisan kao zajednički kandidat, iako on to de facto jeste. On se ne promoviše na taj način, šta više imate neke pojedince ili neke političke stranke koje destruktivno pričaju ili negativno afirmišu naše kandidata. To ne govori da je nama Srebrenica vitalno političko pitanje iz razloga što je on zajednička politička vrijednost u ovom momentu, jer je jedini kandidat. Možda on nije najidealniji, možda, ali pazite, odluka je bila takva da je u ovom momentu to naš najbolji kandidat. Nema potrebe da neko liječi lične sujete ili bilo kakve druge sujete, da diskredituje naše kandidata, jer pazite, težak je to proces, teška je to obaveza koju je sam Hamdija Fejzić preuzeo, a znajući odnos unutar biračkog spiska. Dakle, hrabro je, ja sjećam 2016. godine, ja sam prihvatio kandidaturu kao zajednički kandidat, a znao sam, svjesni smo, vidjeli smo brojke u biračkom spisku i onda idete svjesno u neku borbu nakon koje će vas neko, političku borbu, nakon koje će vas neko optužiti da ste vi taj ko je izgubio Srebrenicu po prvi put. Ja zaista mogu da razumijem Hamdiju Fejzića, ali evo, mislim da je ipak dobro da su posebno SDP i SDA
da su stale i evo NIP u ovom slučaju, neke stranke koje ovdje postoje, stranka za Bosnu i Hercegovinu i još ove manje stranke, neke novo osnovane i te, ali mora se više afirmisati kandidat. Sada je već gotovo, sada je zaključen birački spisak, mi imamo matematički to što imamo, na čemu moramo i trebamo raditi jeste da se što veći broj Bošnjaka odazove na dan izbora, dakle da izlaznost povećamo bar na 75% i to nam je jedina šansa da politike, probosanske politike dobiju većinu u skupštini, da dobiju načelnika. U suprotno, nastavit će se donositi odluke poput odluke o izmjeni naziva ulica, parkova i trgova do najave odluke o samom izmjeni naziva opštine. Dakle, to je fatalna i opasna politika, koliko god to kome izgledalo bezopasno. Dakle, to je politika koja ima podršku i Banja Luke i Beograda i bojim se da sada u ovom momentu, ako stanje ostane ovako, budućnost Bošnjaka u Srebrenici je neizvjesna. Dakle, sve veći broj ljudi odlazi, evo to se sada pokazuje i u biračkom spisku. Jasno. Gospodine Durakoviću, samo ću vas zamoliti za malo kraće odgovore da pređemo što više tema. Evo kao onda lakša pitanja postavljajte, jer obično odgovaram. Onda moramo razgovarati o nekim drugim temama, ne o Srebrenici. Još ćemo se zadržati kod Srebrenice, kao i večeras vi i inače kritikujete vlast u općini Srebrenica. Ko trenutno i na koji način predstavlja Bošnjake u ovoj općini? U ovoj općini apsolutno niko ne predstavlja Bošnjake. Smjenom Hamdije Fejića sa mjesta zamjenika načelnika. On je u jednom momentu od strane suda bio vraćen na tu poziciju, ali odmah političkom voljom, jeli, srpskih stranaka, on ponovo smijenjen. Mi imamo samo predsjednika skupštine gospodina Turcunovića, koji je apsolutna manjina u toj većini koju predvodi Mladen Grujičić. On je nemoćan da učini bilo šta. Potiskivanjem Bošnjaka još 2021. godine iz većine u skupštini, dakle kada je 6 odbornika, odnosno 5, otišlo u opoziciju, jeli voljom Mladena Grujića i većine koju predvodi, ostao je sam Stalko Tursunović u toj nekoj većini i to je, nažalost, nedovoljno da bi Bošnjaci se suprotstavili bilo čemu, posebno kada je riječ o odlukama koje sam pominjao malo prije. Da. Tako da mi nemamo predstavnika koji bi mogli bilo šta promijeniti ili utjecati na bilo koju odluku koju Mladen Grujičić zacrta da donese, ona će biti donesena i provedena. Djeca Bošnjaka u Konjević polju na nastavu kreću 2. septembra. Sa ovom školskom godinom napunilo se 10 godina zapravo otkako povratnička djeca nastavu pohađaju u Novoj Kasabi. Sve nekako počelo 2014. godine kada su se njihovi roditelji odlučili na taj potez. Pa evo, sve do sada niko od vlasti se nije udostojio da riješi ovaj gorući problem đaka kojima je u obrazovnom sistemu RS-a osporeno da uče nacionalnu grupu predmeta, maternji jezik, bosanski. Dakle, ovu školsku godinu na nastavu kreće 10 prvačića prema nastavnom planu i programu kantona Sarajevo. Hoće li se ikada riješiti ovaj problem? Pa, nažalost, ono što vidimo ovih zadnjih 10 godina neće. Pazite, mislim da u ovom konkretnom slučaju riječ je o pravno riješenoj stvari, međutim, ovo je isključivo politika i rodila i počela, dakle, da pravi probleme u toj oblasti i politika očito jedino može to i riješiti. Vi znate da je niz sudskih procesa koji su vođeni i koji su presuđeni u korist djece. Međutim, da bi se provele te odluke, Ministarstvo obrazovanja, odnosno politika je ta koja to rješava, nikada nije riješilo to pitanje. Evo nas danas 10 godina od početka tog problema, prvenstveno koji simbolizira upravo Nova Kasaba i Vrbanjci, ako se onaj dobro sjećam. Tako da, to je problem koji mi generalno imamo i to je nekada kada mi zamjerimo našim politikama, kada kažem našim, ponovo se vraća na probosanske politike, koje nikada u bilo kojem pokušaju sklapanja nekog koalicionog sporazuma ili bilo čega na nivou države, niko taj problem nije iznio da se bar o njemu razgovara, a kamoli da se riješi. I pazite, ja sam jučer bio u galeriji Preporod u Sarajevu gdje se obilježavao dan pismenosti bosanske pismenosti i povelje Kulina Bana i onako u jednom momentu ispunjena ova galerija, gledam ljude koji
ponosno govore o bosanskom jeziku i brane ga kako mi sada imamo bosanski jezik koji je, je li, od Bosančice i sva ta historijska, je li, historijske činjenice koje govori o jeziku. U jednom momentu sam zastao i razmišljam, pa Bože, ja ne znam da li neko u stvari zna da Bošnjak u Višegradu i Bošnjak u Sarajevu nemaju jednaka ljudska prava. Dakle, da naša djeca nemaju pravo na bosanski jezik, iako se neko njime diči, i trebamo da se dičimo, dakle, i državnošću Bosne, a i samom književnošću ili pismenošću Bosne kao države. Tako da taj problem je nažalost tu, ali mislim da ga niti predstavnici naših politika, niti međunarodne zajednice, ako hoćete, jer pazite, ne mogu da zamislim pravnu državu, pravnu demokratsku državu, u kojoj sud donese presudu, a onda politička vlast to ne provodi. Dakle, to se ne dešava u anarhijama, to se ne dešava, dakle, nigdje. Ja ne znam da igdje u svijetu ima da postoje presude koje sistem ne poštuje. Dakle, Bosna i Hercegovina je iznimak u svijetu, bojim se, osim onih plemena dole po Amazoniji ili po Africi, koji nemaju tako uopšte uređenje i nisu demokratije. Da. Nažalost, ovdje to živimo, taj problem, onako kada se onako od strane roditelja digne na divo ili nas koji ovdje se bavimo politikom, iznosimo ga svakodnevno u sastancima sa međunarodnom zajednicom, sa našim predstavnicima. Obično naši se predstavnici politički gore na nivou države naljute ako i dirnete za nešto ovako, a svi su podjednako odgovorni, ne govorim sada trenutnu ili pređašnju ili buduću. Očito da niko ne stavlja prava Bošnjaka u ovom dijelu države podjednako kao interes i prava Bošnjaka na ostatku dijela države. I to, mi ćemo to ponavljati, o tome ćemo pričati, da li će se neko ljutiti na nas, ali mi dok ne izjednačimo prava Bošnjaka u ovom dijelu države i u tom tamo, pa evo ako hoćete i Srba i Hrvata u ovom dijelu i Srba u tom dijelu, odnosno u entitetu federacija, to će biti neka naša zajednička borba za temeljna ljudska prava koja bi svi ljudi u ovoj državi trebali da uživaju. Nažalost, to trenutno nije tako i pokazuje se na najranjivijim kategorijama kao što su djeca. I to je civilizacijski poraz za sve politike Bosne i Hercegovine. Predsjednik Narodne skupštine RS-a Nenada Stevandić, gostujući u jednom mediju, kaže stanje u RS-u je teško zbog nametnutih stereotipa da je RS loš, da ima antievropsko rukovodstvo i drugih neistina, ali da nije narušen sistem socijalnih davanja, penzija i ostalog. Je li to tačno? Imamo još jednu minutu, gospodine Durakoviću. Pa nije to baš tačno što govori predsjednik Skupštine. Dakle, ako iko narušava ugled ovog entiteta, to jeste on i Milorad Dodik, koji su godinama unazad promovisali antievropsku politiku, donosili niz zakona na koje su prijatelji iz Evrope upozoravali da su antievropski, on je predsjedavao Skupštinom koja je te zakone donosila. Republika Srpska, entitet, je i tekako ugrožena i to vidimo, dakle, u svakodnevnom životu, u različitim socijalnim kategorijama, od zdravstvenog sistema. Pazite, ja hodam diljem ovog entiteta, sastajem se sa načelnicima i sa predstavnicima lokalnih vlasti, dakle, od zdravstvenog sistema do socijalnog sistema, dakle, i tekako je ugrožen i bojim se da ovi naredni nekoliko mjeseci, ukoliko ne dođe do neke posebne promjene na političkoj sceni, će biti još više ugrožen. Počele su i plate da kasne u javnom sektoru i određene stvari koje mi vidimo, koji ovdje živimo i radimo u sistemu. Tako možete da je to... li vi išta učiniti? Možete li vi išta učiniti kao potpredsjednik RS-a? Kakve su vaše ovlasti? Pa možemo ukazivati. Pa pazite, ne možete ništa učiniti jer nemate vlast. Dakle, biti dio sistema, dakle, obnašati funkciju potpredsjednika i biti vlast u ovom entitetu su dvije razvojne različite stvari. Da, gospodine Durakoviću, zaista nemamo više vremena. Hvala vam mnogo, nastavit ćemo drugi put. Hvala vam velika. Jasno. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite i dalje uz program HE televizije. Do gledanja.